Odavno je poznato da sve zdravstvene ustanove u Srpskoj imaju problem kadra i financija, a na pitanje koliko je dug 13 domova zdravlja sa čijim direktorima se danas sastao, te imali dovoljno medicinskog kadra, ministar Šeranić odgovara. Što se tiče kumulativnog duga, nemam tu tačnu informaciju, nije problem da vam tu informaciju provjerimo pa dostavimo vezano baš konkretno za ove domove zdravlja. Što se tiče medicinskog kadra, pojedini domovi zdravlja imaju problema. U sanaciji problema domova zdravlja vlada Srpske računa na pomoć lokalnih zajednica. Prethodne 4 godine, recimo, opština izdvajala domu zdravlja 40.000 maraka, pa je to sad povećala na 90.000. Kupili su nam sanitetsko vozilo prije 3 godine, učestvuju u projektima koje mi radimo i na putu je da dobijemo donaciju jednog terenskog vozila, pošto je razruđena naša opština. Poslujete pozitivno, negativno? Poslujemo negativno. Imamo samo jedan tim koji obavlja, znači, i radi u službi porodične medicine, ide na teren, tako da nam je što se tiče toga kadra, znači malo je kadra realno. Što se tiče finansijskog rezultata, mi smo nažalost negativni. Osim lokalnih zajednica, domovi zdravlja finansiraju se iz Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, u čiji budžet se slivaju svi doprinosi za zdravstvo. Iz godine u godinu fond sve manje sredstava vraća zdravstvenim ustanovama. Mi smo gledali da za ovu godinu imamo otprilike ugovore kao što su bili u prošloj godini, da damo osnova da zajedno sa direktorima procenimo koji su to iznosi koji bi bili potrebni. Naravno, ono što jeste sad ovde veliki disbalans je to da li mi izdvajanja za dom zdravlja planiramo na osnovu toga da zadovoljimo potrebe što se tiče plata ili na osnovu toga da zadovoljimo zdravstvene usluge prema stanovništvu. Planovi očigledno ne funkcionišu ni po jednom osnovu. Zdravstvenim radnicima se godinama ne uplaćuju doprinosi, a zbog malih plata prijete štrajkom ili odlaze. Kakva je zdravstvena usluga stanovnika govori podatak da pacijenti sa kancerom iz istočnog Sarajeva, nalaz biopsije čekaju po mjesec i više dana. Ta vrsta usluge se radi na patologiji u kliničkom centru, koji je obasut, hajde tako da kažem, žargonski rečeno, sa masom uzroka koje je potrebno da uradi. Nažalost, u ovom trenutku bolnica Srbija nije u mogućnosti to uradila, nema adekvatne opreme da bi to završila, da bi to uradila. Pazite, mi moramo da procenimo kapacitete, vidimo šta će nam pojedinim područjima trebati, jer ja sam stava da bolnice, ove sve osim kliničkog centra i univerzitetske bolnice u Foči, ne mogu da rade sve. Mi moramo jasno da se opredjelimo šta će da bolnice rade, shodno planovima i strateškim opredjeljima koje ministarstvo, odnosno vlada, u svakom slučaju bude imala. Zbog takvih planova ministarstva i vlade Republike Srpske, sve više pacijenata odlučuje se da zdravstvenu zaštitu potraži u Federaciji BiH, a sve više medicinskih radnika napušta zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj.